Hoćemo ovo. Kako čisto ima. Drago mi je da vam danas je ovoliko došlo večeras ovdje u predgrađu Pandžića, nisam ovdje bio sam tvoje u gradu. Mislim da me znate da smo se viđali gore na predavanjima i na vani kad smo bili. I zahvaljujem se Allahu dželešanu što nam je bio GPS ispravan, pa smo znali, ja sam malo proplo, pa sam se vratio, pa mi je Fendija preko mobitela navigaciju dao. Nisam li nikad bio. To je Allahova milost da smo večeras ovdje ovako zajedno. To je znak da nam fali ovog u životu. I da imate ovako aktivnog Efendiju, zahvaljujem se Efendiji Djemanskom odboru na pozivu da ja večeras opominjem sebe i vas, jer moramo se opominjati ovako baš u život i što je naveo predaju. Da i onaj što je onako došao kada dođe tu jednu halku. Halka je nešto što je samo u krugu. Jer je čita svemir u halki. Kad u nas rekneš halka, ono misli na nederviše i halka. Halka je sve što je u krugu. A čita je svemir u krugu. Nema ništa čošasto. I sada kad uđete u taj krug, ja imam oče pitat što je se onome prostilo, što je onako došlo. Zato što je bio u tom kružnom toku, strujnom kolu, jedni ga je zdrmala struje, jedni mu je morao se prostiti. Zato što je ušao gdje valja. Inače, ako se budemo vezali za dobre ljude i budemo dobrim ljudima, taman kad ne bi valjali, bit će ti valjati. Jer će se reći, ako od zaglavi neko je svinio halke u džehennem, a bio s finim ljudima, jer on će kada, jara bi ovaj samo na dunjalku bio. Pa će ga Allah, zbog toga što je sa finim ljudima bio spasi džehennem. Nije on valio, ali bilo s dobrim ljudima. Znači, vrlo je važno s kim se družite, s kim se. I odmah smo li precijeniti koliko i valjate. Koga volite, s kim se družite. Pa da nekša bar srca, ako ti nekad srce zavoli nekoga ako nije dobar, ti vidiš da ne velja, a tvoje ga srce voli. A ti ne mereš svojim srcem upravljati, jer Bog upravlja srcem. Nema po čeipu voliti. Sad reći, ovo što je voliko, nema tog ništa. Ne mereš ni ženi koja je vjenčana s tobom da je voliš, a ti nije Allah dao. Može se sam napuniti, još gori zvuk proizvesti. Ili žena, čovjek, reći, gdje ga voli, on još gori ljudi. Da Bog sad ali može kad Allah dadne. Pa da rekneš, ako voliš nekoga ko ne valja, reci, jara mi izliječi me, nisam ja zdrav. Pa vidi kako Allah liječi. Traži od Allaha, dobit ćeš. Ali mi ne tražimo od Allaha, ni ja, ni vi. Mnogi mi nisu, samo ljudno ja dam. Kad bi mi se iskreno na Allah obraćali, sigurno bi nam Allah dao šaret neki. Znakove bi dobivali, bez istihari. Samo kad rekao, jarabi, daj mi nešto pokaži, daj mi orientaciju, daj mi svoj GPS, usmjeri me, ja nisam načisto. Pa vidi kako bi dobivali. Ali onda valja slušat kad se tako lao obavežite. Pa ovo govorim zbog ovoga što nam fali ovoga ovako uživo druženje, da se opominu zato što je insan po prirodi zaboravan. Sad sam bio u Holandiji prije hrtu dana, pa ja njima govorim, rekao, dobro je da je insan zaboravan. Ja puno zaboravljam, imam veliku moć zaborava, da vam kažem. I to je dobro. Pa što zaboravljaš? Pa to je hajde. Jer kad insan ne bi zaboravio, ne mogu živjeti. Ja ovima kažem u dijaspori, vi ne biste mogli živjeti u dijaspori, vi bi oholili od tuge za svojim rodnim mjestom. Ali Allah dao da zaboravite, pa se naviknite na drugo mjesto. Pa kad ti otac i dijete umri, da ne zaboraviš u crkvu bi, ne mogu izdržati. Pa kad te neko uvredi, da te uvijek drži onako, ne mogu živjeti nikako, ali vrijeme kad učini sve pa zaboraviš, jer je takav insan po prirodi zaboravljen. Pa se zato moramo i stalno opominjati što smo zaboravili. Kad vidiš ti što se nama desilo u ratu, mi to brzo zaboravili. Ma ti si danas bolestan, sutra ozdraviš, odmah zaboraviš da si učin bio bolestan, ne rat, kad je rat bio? To je davno već bio. Tako da prihvatite insana kao takvog stvorenja koje je sklono zaboravu. Zato se često i djeca moraju navikavati i upozoravati da klanjaju. I jedni drugi da upozoravamo, ne da nagonimo, ne da rušimo, ne da grdimo, ne da vređamo, nego da opominjimo.
Jer insan je zaboran, pa se treba samo upominjati. Pa sam ja večeras ovdje s vama zajedno da sebe i vas upominjem na neku pajta koju sam kručio večeras u Ašeretu. Namjerno sam učio u Ašeretu, hoću o njemu da pričam. Pa dok stigne ove, ja ću gledati na sat onaj, da ovo ajta večeras su se čuli, da o njima progovorimo. Da se družimo sa Allahovom knjigom, jer to je jedini govor koji ne treba ništa ni dodati, uzeti, jer je to Allahov govor. I ono što je Pejgamber rekao, nema se šta dodati. Nemoj ti govoriti, ako je poslanik rekao 33 puta subhanala da rekaš, pa nemoj ti sad se šeitane, trebaš bilo ja mogu 35 puta. Pa ko si ti da bićeš 35 puta? Pa 33 i to je to. Nemoj ni manje ni više, nego baš 33. I da bude 99. I završi sa 100 la ilaha illallah vahdehu la šerika. Jer i na rukama imaš 99 Allahu imena. Na desnom imaš 18, broj 1 i osmica je kao V na ovako. A vam imaš 81. Znači V i 1. Moje se to tako izraženo vidi na rukama. To je 99 Allahu imena, a ti 90 puta 9 subhanaš posle. A kad 81 odmiješ 18, koliko dobijemo? Koliko 81 manje 18? 63. 63, koliko je poslanik živio? 63. Tačno 63 godine. Vidi, ej, kad odmiješ, dobiješ 54 godine. To je pravo doba starosti. Skoro sam čuo jednog alima koji kaže da je naš legenda veliki šej, Fejzullah Hadžibajić, rahmetullah alej, da spominju njegovo ime, ne bi nas Allah zavolio, pošto je njega volio, rekao je, sad znam zašto je Pejgamber preselio u 63. To je znak da si ostario. A sve preko toga što živiš, to ti je napila. To ti je znako da lata napila i da još malo živiš. Ali to je već, znači, smatra se starim. I zato je Hazreti Omer rekao, kad je doživio 63. Jarabi, uzmi me sebi prije nešto oslabi, pa ne mogu mi izvršavati svoju obavezu. I on je ubijen 63. u života. I evo veku živio 63 godine. I njih trojica zajedno leže u Medini. Svi tačno 63 godine živio. Ni to nije slučajno. Govorim ovome samo kad Pejgamber nešto kaže, nemoj ti dodavati. A nemoj ni oduzimati. Pa da ne bi ništa dodavali, tako da krenemo sa ajetom, prvi koji sam slučaj se zbila, ed koruni, ed kurku. Allah kaže, spominjte me ili sjećajte me se. Zekar znači i spominjati i sjećati. Pa Allah traži da mi njega spominjemo. Pa on kaže, pa ću ja vas spominjati. Meni to nešto toliko veliko izgleda. Kad ti Allaha spominješ, onda ja Allah tebe spominjem. Pa ti nisi onda sam, ne, niko ništa. Ti si velika marka kad tebe Allah spominje. Zamisli da te Bog spominje. Allah ti kaže, spomenite vi mene i ja ću vas. Kad vi mene ovdje negdje spominjete u vašoj skupini, ja ću vas u boljoj od vas spomenuti, među melekima. Zamislite da smo i među melekima poznati. Pa zar nije najveća, hajdemo da zazikrimo Boga ne ljude. Jer spominjati Boga je lijek, a spominjati ljude je bolest. A mi zikirimo puno ljude. Puno ljude spominjemo. Još, kad uzmiš lopove, kriminalce i ostalo, ne znači nikako bi dobro kad njih spominješ. Pa spominje Allaha. I nemoj prinositi tuđi govor, prenesi Allaha u govor. Kad jedan došao jednom alimu, prenio mu tuđi govor. Pa on kaže, zar je baš šetan tebe našao, da li budeš ti pošta, da mi ti baš doneseš vijest. Šetan tebe. Pa eto, valjda, ima šetan svoje izaslovnike. Jedan Allahov rob bio kod mene i skonto da dođe tu uvijek. Nikad nije klanio. I došao kući i zanijetio klanio. Ali nije ga šetan mogao odvratiti direktno ovako. Nego mu poslao je rana drugog svog pomoćnika, vidljivog šetana. Kad je on njega vidio ukući da klanja, a nikad nije klanio. Kaže on njemu, pa kaže nije to bolan za to. Ja spustim ruke, kaže i nije. Vidiš što šetan radi sa pomoćnicima svojim. Znači ako nema on uspjeha sam, onda nađe on ljudskog šeitana, pomoćnika svog, pa on dođe u vatavi slava. Pa je zato i ovaj rekao, da je baš šeitan tebe probro da mi ti preneseš to. Pa što ću prenosi? Gdje mi što od Allaha prenesi? Gdje mi od Pejgambera? Gdje mi od Fejzullaha Hadžibajića prenesi nešto? Od ovih velikih šeha Mujića, ili Hadži Mulića i velikih tih alima, kao što je Derviš Fendija u Zenici bio stvarni rahmetullah alejhi, koji su bili lije sigurno. Da čudimo nešto što su oni radili. Ima još dobri ljudi, ne mogu ja to sad nabrati, ovo budete ekipa pisati. Ima i danas ubosni fini ljudi. Pa da mi damo prednost Allahovom govoru nad našim, pa Allah kaže, spomenite me i ja ću vas spomenuti.
Ja skoro pitam dicu, rekao, dužnosti prema Bogu, tamo ima u nama pitanje to. I jedna od tih jeste kada da mu zahvaljujemo i da, da ga spominjemo. Ja upitam dice, rekao, što to Allah traže u nas da ga spominjemo? Treba li Bogu da mi njega spominjemo? On je neovisan, njega spominje, on je spominje. Njega slavi sve, čitava nebesa, sva ehalija, i kamenje, i sve, i sunce, i mjesec, i drveć, i sve ga slavi. A što to od nas Allah traži da ga spominjemo? Što vi mislite? Što mu treba da ga spominjemo? Zbog čega traži da ga puno zikrimo? Pa što moram toliko zikriti? Što? Da bi ga se sjećali. Dobro, ima, ima, ima pravi razlog od čega. Pa eto, jest i tu, rekao je da nas, da nas spominje. Ali ima razlog kao kad bi ja rekao, gdje vi mene dole spomeni, znaš negdje, u nekom društvu, kad je, zar niste mene spomenuli? E, onda tebi tako malo krivo, čuj, sve, sve ste spomenuli, a mene niste. Ja bih rekao da vi mene izgleda ne. Ima glavni razlog, možda pogodite, ali zato vas pitam. Zato što je milosti. Jeste milosti. Ima pravi je razlog. Allah nas voli. Iz tolke ljubavi što nas voli, hoće da ga spomenu. Samo zato što nas voli. Jer to je pisao i sad njegovu ljubomoru, da je to, ne možemo ni zamisliti koliko nas voli. Smiješna je majčina ljubav prema djetetu, koliko nas Allah voli. I ja pokušavam da to zamislim kako nas Allah voli. I zbog te ljubavi nam je grije zabranio, kad ne kažeš šta ima Bog sa mnom toga sada. Naš ono, ja radim što ja hoću. Pa ima, voli te. Šta ima tvoj otac s tobom kad se drogiraš? Pa tvoje djete voli te. Pa nije u svijetu zato što te voli. Kad je sad Ibn Vekas rekao koliko je on ženu volio, koja je, šta je ljubomara, kad ti ženu voliš, ba nije ti sve jednog uvoda. Ni s kim sjedi, ni koju kuću dolazi, jer je voliš. Pa on kaže, ne daj Bože, kad ja zatekao nekoga sa svojom ženom, ja bi ga ubio. Koliko je bio ljubomoran. I sad kaže Pejgamber, sluša šta vam voli. Ja da kada vi se čudite kako sad voli svoju ženu, on ne voli. On je čak i ideju zapravo, na koju ona jahala da je više niko ne uzeši. Toliko je volio, zamisle, nema ni ja više gdje ona jahala. To je ljubav, to je ljepota. On je sa njom bio mnogo sretan biti u šumi. Šta će mi bile i sve ovo ako ne volim? Šta će ti život u stanu kad ne mreš čovjeka pogleda kak treba? Pujete pata, ali ti žena. To nije život, to nije ništa. I onda kaže poslanik, čudite se njegovoj prema svojoj ženi, a kaže Resul alejhi selam, ja vas još više volim, ne sad svoju ženu. Sad pazite koliko nas Pejgamber voli. Više nego on svoju ženu. A kako mi da trebamo svog poslanika voliti? Koliko ga volimo, koliko živimo po njegovom sunnetu? Da li se sjetimo nekad kad nešto radimo, a ovako nas je poslanik naučio. Najboljim bordonu. Ja skoro na džumi sad govorio kako se nokti rižu. No to vi kako Pejgamber nokti rižu. Neko vam večeras nam padne. Kad god pođete nokte rizati, uvijek će vam poslanik na opas. Hoće Boga mi. Jer ne je slučajno započeti baš tako. Odavde, od kaži prsta se rižu nokti. Prvo ovaj, šehadet njam. Pa onda ovaj, pa onaj, do malu. Palac ostaje, ste razumili? I prelaziš na malu, na mali prst lijeve ruke. I ovako na palac i završiš na palcu. E, to je posuneti. Kad hoćeš nokte rizati, ne mereš nako započeti. Reći, aha, čekaj, idem posuneti odrizati nokte. Pa će ti Pejgamber na opas. Pa i kad hoćeš pljunut, nemoj na desnu, na lijevu pljuni, iako ne volja pljuvat. Ali ako ti je došlo, da pljuniš. Znači, svemu nas je Pejgamber naučio, pa tako malo da razvijemo te ljubavi prema njemu, jer on nas voli. Kao, kaže, kao leptirovi lete u vatru, ja ne dam vam. Tako on nas voli i odvraća nas. Da ne idemo u vatru, ali imaš i ljudi hoće u vatru, pa ti viđu, nemoj, ali on dobro i ne vrš, ti moraš ga pustiti, da ga hoće. I onda šta kaže, završava. Kaže, a koliko god ja vas volim, više nego sad svoju ženu, toliko još više Allah vas voli, sve nas. Sad, ne se napravi sad poređenje, od sada preko Pejgambera do Allaha, koliko je Allah ljubomoran i koliko nas voli i zato nam neka daje neka iskušenja i ti se pitaš, kaže, dragi Bože, šta sam ja, kaže, zgrešio, a mora biti da te baš Allah toliko voli pa te malo hoće sebi da približi. Ne mora značiti ko ima puno iskušenja da ga Allah ne voli. Može biti da ga Allah super dobro voli. I ne mora značiti ako mnogo moliš, a ne dobivaš da ti je to, da te Allah zaboravi. Nije. Nego ima jedna predaja kada neko zamoli Allaha, Allah ga ne voli. Kaže Džibriju Allah, podaj mu da ga ne slušam.
evo, god vam dani, sam da ga više ne slušam. I ono što neće više tražiti dobije. On će Boga zaboraviti, ne ste razumeli. A ovaj što ga Allah voli, kada ne daje mu još, kaj hoće da ga sluša. Voli te, Allah hoće da moliš. Jer čim bi ti ozdravio, su sve više molio. Čim bi pare dobio, ne bi ti više od Boga tražio. Jer insan je takav, sad smo joj zaboravili. Pa je hajde ako je neko dugo bolestan, pa je hajde ako neko nema para. Čim bi on pare dobio, ne mogu bi on popalio. Njega bi uzela neka, a neki je sil. Tako da Allah zna najbolje koliko kome daje, ali da ne bude ovo sad to. Rezon, šta je, što se baš kaže njemu desi? Pa on nije mrava u čepu na putu. Allah zna, možda ga toliko previše baš voli. Pa koga je najviše Allah volio? Koga je najviše volio? Prema koga je sve stvorio? Pa Muhammed sam. Pa ko je imao teži život od njega? Nije niko. Nema životne situacije koju on nije pretrpio. Koju on uopće u životu nije iskušao. Iskušan bio. A najviše ga voli, a zna se kakav je Hemer živio. Kad je preselio, šta je u njegovoj kući bilo? Kila brašna, nema ništa. Jednom došla žena, tražila da iše za svoj djecu, samo tri godine bio uopće. A danas najveća fukara bolje živi od Muhammed Ali Selama. A Allah njega najviše voli. Blagosilo ga, salavate na njega donosi. Tako da se ne bi mi osjetili sada, o, vidi šta se u meni dešava, pa sjeti se pengamera koga Allah najviše voli. Zato ovo, da ne bi, možda ćemo to nadučiti razvojati kroz iskušenja, ovo eskulkom, sjećajte se mene i ja ću se vas sjećati. To je zikrullah. Jedino zbog čega će se dženetlije kajati, jeste što još više nisu Allah spomenuli. Vidi da će se u dženetu kajati. Takvu ljepotu dobili, pa će reći da smo još više Allah spomenuli, još bi više imali. I to je taj zikrullah koji je veći i jači od džihada. I u džihadu moraš Boga spomenuti. Jer Allah kaže, kada ste u borbi, spominjte Boga da bi se spasili. Jer tada ne smiješ Allah za borbu. Dobro, duši mnogi tada je spominjeno ostrava. Spominjeno ostrava. Ali Allah kaže, tada spominjte Boga. Pa i kad ženi hoćeš prići, za intimne odnose, spominje Allah. Pa kad hoćeš jesti šta god, sjeti se Allah. I to je ta veza. I zato mi danas pet puta moramo klen da bili uvezni. A i posle namaza treba biti uvezan. Pa i da kladajte mu salata fad kuruba. Qiyama dok uvodem u ala džanubikum. I kad završite namaz, opet Allah spomenite. Isto kad ti dobro praškuješ negdje. Pa ti bude fino. Ti odeš, on ide ne na nje misliš. I da nisi ti uvezan. To je ljubav. I ti kad pravo klanjaš, i da ne misliš na Allah. Samo što si tada bio u direktnoj vezi. Namaz je direktna veza, a posle namaza mi rekli indirektna veza. I zašto mi, kad klanjamo, što li ićemo tri puta stakvora, kod da smo zivam neki radu, isto da smo nešto grišili, pa rekli mu Bože to oprosti. Mi klanjamo, ali ićemo Bože oprosti. Što li ićemo Bože oprosti? Kad se preda salam, treba reći tri puta stakvora. Sunete to. Što? Hajmo da razmišljamo na tako da smo aktiviramo, da ne bude ja sam pričam, a vi šutite, da ja vas pitam dok vi mene niste upitali. Znate što, to mi ćemo stavku dva tri puta. Pa ako smo kud odlutali, pa da reknemo, Bože, evo mi s tobom pričali, a mi negdje bili, ko zna gdje smo bili. Ko da ja bih s Bogom razgovarali, ko zna kakve račune smo zgodili. Jesi sad razumio? Pa rekao, eto, Jarabi, eto, prosti, znaš, kad je, isto kad je ona žena klanjala, uvakat, davno pa došli ljudi, a ona klanja i sad hoće čovjeku da najšareti da kahu meni, dok nije bilo sam nivene kave. Ona klanja ovako, mirno njemu. Kao daje mu znak, gdje meni kahu, sjede ljudi. Kome jagi, i ona klanja. Tako sačuva. Nije ona samo, ko zna šta mi sve sami njima doklanjamo, ona je samo pitomela. Jednom je mobitel za moć, zazvonio, pa je, ja mi skoro klanjam. I zato mi posle namaza kažemo tri zakrila, jer smo došli na sastanak, a nismo bili na sastanak. Pa će čovjek imati od namaza, noliko koliko bude od namaza. Eto sad možete moći onda pečerati na jaci, jeste bili 5%. Gdje ste bili? Da li je bilo sad kamera duhovni? Pa da nam snime gdje ste bili. Vidio da niko ne džavi nije bio. Jedan je tako rekao sinu, zove mi,
ljude na, na sjelu, od dvojice sinova, da vidi koga će nas na naslednika, ili ko bolje konta. Kad je ovaj prvi zovnu, sve je došlo na kasilu. Kad su tradašnji drugi sin, kad je zvao na prijelu, dvojice sam dobro. Kaže, kamo ostali svi? Kamo će Matije ostali? Kaže, ne, ne, samo su ovi bili na jaci. U kojoj puna džame bila, kad je jesam, niko nije znao šta je hođa učio. Kaže, samo su oni, njih dvojice znali. Jer oni su bili na jaci, oni ostali imaju pojma. Pa je on dobro, oni koji šili džami. A kad se rekao, dovedi mi one koji budu u džami.